Industrijska zona Loznik Alem, Ming Holding, industrijske zone Sever i Zapad, Donje Međurovo, aerodrom Niš. Samo su neke od 29 lokacija sa područja grada Niša koje se nalaze u registru investicionih lokacija, koji je počeo da radi u punom kapacitetu. Registar integriše geoprostorne podatke sa drugim podacima bitnim za investiranje. Jednostavno rečeno, za svaku parcelu tu su podaci za 4 elementa: vlasništvo, tereti, vrednost parcele i mogućnosti izgradnje na svakoj parceli. Ono što je jako bitno jeste kod same baze svih lokacija da oni budu ažurno i ispravno predstavljene, da bi mi sutradan imali jedan dobar alat koji može da se predstavi kao nove investicione mogućnosti u Republici Srbiji. Registar je nastao u okviru Twinning programa saradnje sa katastrom Švedske. Cadastar and mapping is very important. Katastar i mapiranje je izuzetno bitno za svaku zemlju, zato što ono dovodi sigurnost u vezi vlasništva na nepokretnostima. Naravno, to je vrlo bitno za same građane kao vlasnike nepokretnosti, ali nije ništa manje bitno za firme, za vladine institucije, ali takođe i za druge institucije kao što su, na primjer, banke, kojima je ovo sve takođe izuzetno bitno. Registar zapravo predstavlja čitav sistem koji omogućava da investicione lokacije budu dostupne kako domaćim, tako i inostranim investitorima. Cilj je da oni podstaknu, ovaj registar zapravo treba da podstakne razvoj privrede u svim sredinama u Republici. U pilot fazi bili su dostupni podaci koji obuhvataju i lokacijske uslove za 19 lokalnih samouprava u digitalnom formatu, a od sada sve lokalne samouprave koje žele mogu da se priključe. Novi registar i njegove mogućnosti predstavljeni su predstavnicima gradova i opština.